Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas popodne u Moskvi sa ministrom odbrane Rusije Sergejom Šojguom, sa kojim će, kako je najavljeno, finalizovati dogovore o nabavci najsavremenijih aparata lovačke avijacije. Vučić i Šojgu će razgovarati i o svim ostalim vidovima vojno-ekonomske i vojno-obrazovne saradnje. Srpski premijer je danas prepodne obišao jedan od poligona ruske borbene avijacije, gde je prisustvovao prezentaciji aviona i vojne opreme Ruske federacije. Kako je Vučić ranije rekao, tokom posete Moskvi razgovaraće o kupovini šest borbenih aviona MiG-29 kojim bi učinili naše nebo i naše građane bezbednijim. Pregovaramo da uzmemo šest aviona, a to bi značilo da bismo onda imali u svom resursu 10 MiG-29. To bi značilo značajno veću sigurnost za građane u odnosu na situaciju koju smo imali do juče, naglasio je premijer. Vučić je istakao i da avione plaćamo našim novcem i da je na to ponosan, ali je i zahvalio što je cena drastično ispod tržišne. Ponovio je i da Srbija neće nikoga da napada, ni tuđe da uzima, ali da hoće da bude spremna da zaštiti svoju slobodu i suverenitet, da bude svoj na svome. On je izrazio uverenje da bi avioni mogli već u naredna tri meseca biti u Srbiji, kao i da se uz pomoć stručnjaka izvrši modernizacija opreme najsavremenijim raketama vazduh-vazduh i vazduh-zemlja. Također je najavio da će se sa Rusijom razgovarati i o određenim protivvazdušnim sistemima, najverovatnije o sistemima M1 ili M2, ali treba videti šta je najbolje i najjeftinije, kao i koje finansijske instrumente i novac možemo da izdvojimo.